Ovo su dela onih koji su vodili opštinu Apatin od 2000. do 2004. godine. Potpuno uništena apatinska privreda u pljačkaškoj privatizaciji. Apateks. Korpara. Brodogradilište. Užarija. I tako redom. Više od 5000 radnika na ulici u beznađu. Razorena privreda ove nekad razvijene opštine. Ovako su 4 godine vodili opštinu Apatin. Ko može danas da im veruje? Zato glasajte za budućnost, viziju, stvaralaštvo. Zaokružite budućnost sebi i svojoj deci. Zaokružite broj 1. Dr. Živorac Miljanić, Socijalistička partija Srbije.